Prvi put ove godine javno preduzeće Komgrad prezentacijom voznog parka i radnih mašina uključilo se u obeležavanje dana opštine Bačka Topola, te je 21. septembra na Velikom trgu u Bačkoj Topoli održana kratka prezentacija rada preduzeća i načina sakupljanja i transporta otpada i održavanja higijene grada. Na trgu su bile izložene radne mašine kojima zaposleni u Komgradu obavljaju najznačajnije poslove, održavanje vodovodne mreže, transport smeća i košenje javnih zelenih površina, a reči je bilo i o predstojećoj grejnoj sezoni koja u Bačkoj Topoli kao i u ostalim gradovima širom zemlje počinje 15. oktobra. Remonti su završeni, voda iz sistema je unazad mjesec dana bila ispuštena upravo kako bismo dali šansu građanima da naprave, dakle, svoje popravke u samim stanovima. Juče, odnosno danas, konkretnije, dakle danas 14. septembra počinje polako punjenje sistema, tako da mi sad već pozivamo građane da zaista ništa ne rade na sistemu jer će sami sebi napraviti problem. I smatram da spremno dočekujemo novu grejnu sezonu, dakle cena ostaje ista, sva pravila ostaju ista kao i prethodnih godina, dakle postoji rok od kada traje grejna sezona. Prošle godine smo je produžili do 3. maja jer je jednostavno i vreme tako zahtevalo, ali jednostavno samo grejanje kao i sve naše delatnosti, dakle, funkcionišu na osnovu opštinskih odluka i mi se zaista moramo tih pravila i pridržavati. Dugovanja postoje u svim segmentima našeg rada i nažalost mi smo tu zakonski primorani, dakle, posle izvesnog vremena da uključimo javne izvršitelje. Što se tiče grejanja, nažalost ni ovde situacija nije neka bajna, dakle, dosta sa stanara se isključilo sa grejanja i mi uvek govorimo da je nama grejanje i neprofitna delatnost i da smo svake godine na gubitku. Tako da često dolaze apeli da se smanji cena grejanja, ali mi jednostavno ni na ovaj način ni sa ovom cenom ne možemo održati ovaj sistem da redovno funkcioniše. Mi smo zaista sistem u Dunavskoj ulici, dakle mazutnu kotlarnicu prebacili na gasnu. Smatrali smo da će vremenom da nam ona donese, odnosno da se nuliramo na tom planu, ali još uvek smo na gubitku po tom pitanju jer su tu veliki milioni uloženi da bi se prešlo na taj sistem grejanja. Pa još uvek se drži taj neki balans, dakle ako ih se petoro uključi, petoro ih se isključi, tako da svake godine unazad nekoliko godina, dakle takva je praksa. Lokalna uprava raspisala je konkurs za podsticaj i razvoj poljoprivrede, o čemu je predstavnicima medija u zgradi Skupštine opštine govorio predsednik opštine Bačka Topola Adrian Satmari. Za ove namene u ovoj godini izdvojeno je ukupno 13 miliona dinara, registrovana domaćinstva na raspolaganju imaće ukupno 6 mera, a konkurisaće najviše na 2, kazao je Satmari. Za veštačko osemenjavanje predviđeno je 1.200.000 dinara, kreditnu podršku 4,5 miliona, osiguranje useva i troškove veterinarskih usluga po 3 miliona dinara, za finansiranje zakupa pijačnih tezgi 500.000, sufinansiranje veterinarskih usluga za pčelare 800.000 dinara. Detalje o konkursu zainteresovani proizvođači mogu pogledati na sajtu opštine ili kod savetodavnih kancelarija. Konkurs je u toku i traje do 31. oktobra. Predsjednik pokrajinske vlade Igor Mirović uručio je ključeve 32 nova sanitetska, dijalizna i putnička vozila za patronažu sa pratećom medicinskom opremom predstavnicima zdravstvenih ustanova u Vojvodini, čija je nabavka koštala 100 miliona dinara. Među zdravstvenim ustanovama koje su dobile sanitetsko vozilo i Dom zdravlja u Malom Iđošu, kome je ova donacija izuzetno značajna. Novo sanitetsko vozilo doprineće obnovi voznog parka kao i komotnijem prevozu pacijenata i boljim uslovima za rad medicinskih radnika. Zahvalni smo na ovoj donaciji kao i mnogim drugim ulaganjima republičke i pokrajinske vlade jer je prepoznata potreba za unapređenje zdravstvene zaštite, ističe dr. Marko Martinović, direktor Doma zdravlja u Malom Iđošu.
Sanitet su dobili i domovi zdravlja u Kanjiži i Adi, a vozilo za prevoz pacijenata na dijalizu dom zdravlja u Bačkoj Topoli. Tradicionalna manifestacija posvećena mališanima predškolskog uzrasta pod nazivom Dečja nedelja završava se danas i u 13 pedagoških jedinica širom opštine Bačkotopolskog Bambija. Tokom nedelje održane su brojne aktivnosti, druženja vršnjaka i posete sportskim udruženjima. Danas je 36 mališana pedagoške jedinice u Bajši na poklon dobilo igračke, a za gosta iz lokalne uprave predsjednika opštine Adriana Satmarija pozdravi su stigli i putem prigodnog programa. Beogradski sajam knjiga koji je trebao da se održi od 24. do 31. oktobra otkazan je. Vesić je rekao da je grad Beograd učinio sve da se sajam knjiga održi onako kako su održane sve druge manifestacije u prestonici Srbije, ali da na to nisu bile spremne izdavačke kuće, čiji su predstavnici članovi upravnog odbora. On je dodao da je grad Beograd bio spreman da obezbedi da posetioci moraju da budu vakcinisani ili da imaju negativan PCR test, kao i da omogući vakcinisanima da dobiju besplatnu ulaznicu za sajam knjiga, a izdavačima je ponuđeno 50% popusta za iznajmljivanje štandova, odnosno da se subvencioniše 50% njihovog zakupa. On je dodao da ne može da razume zašto je saopštenje izdavača izdato unapred, ali da razume da neki izdavači neće moći da pokriju troškove bez obzira na subvencije, jer će biti manje posetilaca na sajmu. Izrazio je nadu da će sajam knjiga biti održan sledeće godine. Početkom 2022. godine penzioneri u Srbiji će od države dobiti pomoć od 20.000 dinara, a do 2025. godine imaće prosečnu penziju 440 evra. Poruka je video snimka koji je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić podelio na svom Instagram profilu avucic. Podižemo penzije godinu za godinom svake godine. Pre 10 godina zatekli smo penzionere sa prosečnom penzijom od jedva 200 evra. Uprkos teškim reformama uspeli smo da od tada povećamo penzije za oko 25%, navodi se u poruci. Dodaje se da su samo u protekle 4 godine prosečne penzije u Srbiji realno porasle za oko 14%. Istovremeno najstarijim sugrađanima kontinuirano isplaćujemo i novčanu pomoć najmanje jednom godišnje, godinu za godinom svake godine. I nema razloga da tako ne nastavimo i dalje, ističe se u video snimku. U toku je nacionalna nedelja podrške dojenju u našoj zemlji. Slogan je Zaštita dojenja, zajednička odgovornost. Dojenje predstavlja najjednostavniji, najzdraviji i najekonomičniji način da se obezbedi zadovoljenje potrebe novorođenčeta za pravilnom ishranom. Majčino mleko je potreba svakog novorođenčeta, odojčeta i deteta do navršene druge godine života.
Sastavi količina majčinog mleka prilagođeni su uzrastu deteta i njihovim potrebama. Osim što zadovoljava potrebu za hranom, dete sisanjem ostvaruje i povezanost sa majkom i zadovoljava potrebu za bliskošću, stimuliše razvoj svih svojih čula, postiže bolji psihomotorni razvoj i razvoj inteligencije. U drugom kolu druge lige Srbije košarkašice Topolčanke sastaće se u subotu 9. oktobra od 16:30 časova sa ekipom Ljubovije, a košarkaši Topole u drugom kolu prve srpske lige Sever ugostiće Hajduk iz Kule. Ta utakmica počinje u 19 časova. Novu ekipu, novo okruženje, nove momke koji su pristigli, mene kao trenera sa nekom svojom idejom igre, za sad sam zadovoljan sa onim što su momci pružili i za ovo kratko vreme su pokazali neki odgovarajući i ozbiljan kvalitet. Ciljevi i ambicije kluba su da se vratimo u Kadetsku ligu Srbije iz koje smo ispali i prošle godine i pokušat ćemo u najkraćem mogućem roku to da ostvarimo, nadamo se već ove godine. Danas će biti oblačno i hladno, povremeno sa kišom, vetar slab i umeren u Košavskom području, jak i olujni, istočni i jugoistočni. Dnevna temperatura od 10 do 15 stepeni. Slično vreme najavljuje se i za subotu i za period do 15. oktobra. Najniže temperature od 6 do 10, a najviše od 10 do 15 stepeni.